Kaže, la terfe'u aswatakum fauqa sauti nabi, wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Prevedeno je, ne dižite svoje glasove iznad vjerovjesnikovog glasa. O vjernici, ne dižite svoje glasove iznad vjerovjesnikovog glasa. وَلَا تَجْهَرُوا لَهُ بِالْقَوْلِ كَجَهْرِ بَعْدِكُمْ لِبَعْدِ I nemojte razgovarati s njim glasno. Vidjet ćemo posle iz tefsira. Kao što jedni s drugima razgovarate, da ne bi bila vaša djela poništena, a da vi to i ne primijetite. أَنْ تَحْبَطَ أَعْمَالُكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ Da ne bi vaša djela bila poništena, da vi to, i ne primijetite. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala u ovom ajetu ponovo se obraća nama i traži od nas poseban edeb, posebno ponašanje, obhođenje prema Allahovom poslaniku sallallahu alihi wasallam. Pa kaže, ovi koji vjerujete, tvrdite da vjerujete u Allaha i svojim srcem i očitujete to svojim jezikom i dokazujete dijelima, evo dijela s kojim ćete dokazati svoj iman. Koje? Nemojte da podižete svoj glas iznad vjerovjesnikovog glasa. Tamam, ovaj ajet, dakle, važeći je do sudnjega dana. Nije dokinut. Nema ni jednog ajeta u ovoj suri da je dokinut. Pa, važeći je. Za vrijeme poslanika alejhi selam i njegovih ashaba, svakako, znamo na što se odnosi. Nemojte izdizati svoj glas iznad njegovog glasa, pogotovo kada uzmemo da je povod prvog i drugog ajeta bio dolazak te delegacije, kada su dozivali ispred, odnosno ovog ajeta, ispred njegovih kuća, poslanikovi sallallahu alaihi sallam kuća, da su ga dozivali i podizali svoj glas. Da su dozivali, o Muhammede, izađi pred nas. Dakle, podizali svoj glas, glasno ga dozivali. Međutim, kažu komentatori, u naše vrijeme i ne možemo sada dozivati poslanika, ali sopstveno tako, nije dozvoljeno i to treba da usvojimo. I htio sam, razmišljao sam jeli o tome, ali zaboravio sam, vezano za prvi ajet. Ko želi sebi dobro, ko želi sebi spas, ko želi sebi da popravi svoj jezik, ko želi da ukroti svoj jezik, da vodi računa šta priča, kakve izjave izjavljuje, savjetuje mu da barem pročita, ako može da posluša komentar, još bolje, od 41. do 65. poglavlja Kitabu Tevhid. Od 41. do 65. poglavlja Kitabu Tevhid. Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahimahullahu ta'ala, je autor te knjige Kitabu Tevhid, u njoj govori kako na ispravan način vjerovati u Allaha subhanahu wa ta'ala, u Allahovu jednoću, kako obožavati samo njega i sačuvati se svega onoga što narušava to ispravno vjerovanje. Pa do 41. poglavlja govorio je o tome, o važnosti tevhida, govorio o vrijednosti tevhida, pozivanja u tevhid i slično, opasnosti širka i spominja određene vidove širka, mali ili veliki. Da bi, dakle sve to kroz razna poglavlja, da bi od 41. do 65. poglavlja, dakle toliko ogroman broj, koliko 24-25 poglavlja posvetio riječima koje ljudi govore, ne obraćaju pažnju na njih. A u najmanju ruku, najblaže su mali širk. I tamo kad uzmete primjere koje je poznato mi je, ko se družio s tom knjigom, ko je čitao tu knjigu, da samo na pet mjesta autor je spomenuo govor čovjeka. Ajet hadis, samo je od peterice, pet učenjaka spomenuo njihove riječi. Nigdje nije rekao svoje riječi, ja kažem. Već je spominjao ajet, spominjao hadis i od tih 67 poglavlja spomenuo samo petericu ljudi. Dakle, ništa nije govorio od sebe. I tamo primjere koje navodi, dakle, navodi kroz dokaze. Primjere koji su prisutni kod ljudi. A u najmanju ruku su mali širk. I ne smiju se tolerisati, moraju se osuđivati, mora se tim riječima podučavati ljude, moraju se podučavati ljudi tome da ne bi uzelo maha. Uzelo je maha, dakle, od prve, druge generacije. Spominju se, dakle, primjeri. Prenosi se od Ibn Abbas, radijallahu anhu, on pojašnjava ajete iz sure Al-Baqara, endad, koje značenje ima endad? Tako mi života.
ljudi se danas zaklinju, obični ljudi koji ne sjede na halkama, a zna se desiti da i onaj ko uči, ma znam, kaže, preletio sam majke mi, zakleo se majke. Tako, a dakle to ulazi. I najmanje je, dakle, to je mali širk. Najmanje to je mali širk. A mali širk, kako će pojasniti kasnije u tim poglavljima, je veći od velikog grijeha. Mali širk je veći od velikog grijeha. Reći majke mi, reći životami, otcami, je teže od slagati, teže od piti alkohol, teže od baviti se kamatom. Pa dakle, ko želi da vodi računa o svojim riječima, da govori samo ono sa čime Allah zadovoljan, što Allah voli, da govori samo ono što je poslanik alejhiselam govorio, preporučivao, dakle, savjetujem tu knjigu i ta poglavlja. U ovom ajetu, dakle, Allah subhanahu wa ta'ala zabranjuje da se izdižu glasovi. I normalno razumjeti je, shvatiti za vrijeme poslanika alejhiselam njegovog života ashabi, ovim ajetom se poručivalo, na primjer ove delegacije koja je došla, ukorena je, nije u redu, nije to lijepo ponašanje, nije respekt prema poslaniku alejhiselam da izdižu svoj glas i da ga dozivaju po Muhammed. O Muhammede, oni su rekli Muhammede, Muhammede, izađi pred nas. A poznato je, poznat vam je, jel tako, hadis Omera radijallahu ta'ala, odnosno hadis Džibrila, kako se to zove, hadis Džibrila. Omer radijallahu ta'ala ga prenosi kada je došao čovjek neznanac. Sjeo, kaže Omer, pratio ga, ne znamo ga. Došao je bijele odjeće, došao je crne kose, na njemu se nisu vidjeli tragovi putovanja, a mi ga nismo poznavali. Medina nije bila kao danas velika, ogromna. Bila je mala, manja, daleko i svi su se uglavnom poznavali. Kaže, ne znamo ga, ali ne vide se tragovi putovanja, nije pohaban, nije umoran, nije uprašen. I onda kada je postavio pitanje i kaže, ja Muhammed, ahbirni anil islam. O Muhammede, obavijesti nas o islamu. Kaže, onda me je pogotovo zainteresovao. Jer je bila praksa i znali su oni koji su bili u Medini, poznato me kad su muhađiri došli u Medinu, poslanik alejhi selam pobratimio ih sa ensarijama. Pa kaže, Omer navodi svoj primjer, ja, Omer je bio muhađir, je li tako? Bio je pobratimljen sa ensarijom, kaže, mijenjali smo se. Ja bi jedan dan išao raditi, zarađivati, a on bi išao kod poslanika, ali sam sam učiti. Sljedeći dan ja bi išao učiti, a on bi išao zarađivati. Pa što bismo zaradili, podijelili bismo, a što bismo naučili, jedan drugog bismo podučavali. Dakle, oni koji su bili u Medini, jedan ili drugi dan su učili. Imali su znanje i znali su kako se obhoditi prema poslaniku, ali tu sam. Oni su naučeni da kada bi dozivali poslanika alejhiselam, kada bi htjeli da razgovaraju s njim, da mu se obrate, govorili bi Allahov poslaniče, Allahov vjerovjesniče. I Allah to kroz svoju knjigu pojašnjava. Nigdje ne doziva svoga poslanika Muhammeda alejhiselam po imenu. Sve druge prethodne vjerovjesnike doziva po imenu. Ja Isa, ja Musa, ja Ibrahim. Međutim, nigdje nije rekao ja Muhammed. Spominje se ime Muhammed 4 puta u Kur'anu. Međutim, kod govora o Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, ali da ga Allah doziva, ne. Pa time, dakle, je išaretio i podučio i nas vjernike kada govorimo o poslaniku alaihi wasallam, da ga spominjemo po poslanstvu vjerovjesništva. I to su ashabi znali. Međutim, dolazi ovaj i kaže, o Muhammed, obavijesti me o islamu. To je, dakle, bio neznanac, došao negdje sa strane. Pa je, dakle, bilo poznato da koji su živjeli u Medini, dozivali bi ga sa Allahov poslanića, a koji ne bi živjeli u Medini, već bi živjeli u pustinji, dozivali bi ga sa ovom Muhammeda. I tako su i ovi došli. I Allah subhanahu wa ta'ala kori, nemojte dizati svoj glas, da budete glasni od poslanika alejhi selam, kada ga dozivate, kada razgovarate, i nemojte ga dozivati po imenu kao što dozivate jedni druge. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. To je ovo značenje. I nemojte ga dozivati kao što dozivate jedni druge po imenu. Ovdje je malo drugačije prevedeno. Nemojte ga dozivati po imenu. Već dozivajte Allahov poslanića, Allahov vjerovjesniče. To je bilo, dakle, poznato i nama za danas lahko prihvatiti da je ovaj ajet upućen ashabima, nemojte na takav način se obhoditi prema njom. Međutim, kako je ovaj ajet upućen nama? Ovaj ajet nije dokinut. Ovaj ajet važi do sudnjega dana. Kažu komentatori kažu, ne kažem ja, nije to moje mišljenje, moj stav, čuli smo, ne smijemo graditi. Kažu komentatori da ovo se danas u naše vrijeme, odnosno nakon smrti poslanika alejhiselam, jer nije dozvoljeno dozivati poslanika. Danas mnoge ponesu emocije, pogotovo
ženske osobe ponesu emocije, pa se slušaju ilahije, ja Rasulallah, ja Rasulallah. To je dozivanje poslanika. Danas mi ne možemo dozivati poslanika. Ne možemo mi dozivati Allahov poslanića, Allahov poslanića. To nije dozvoljeno. Brojne ilahije su ispunjene time. To dakle nije dozvoljeno. I vraćajući se na ova poglavlja iz Kitabu Tevhida, u najmanju ruku mogu biti mali širk. I trebaju se osuditi. I ova poglavlja koja sam spomenuo, ulema, dakle, upozorava na ove riječi bez obzira kakav ti je bio nijet. Šta si ti mislio tim riječima, to ti ostavi za sebe, ali dakle nije dozvoljeno. Jer drugi neće znati tvoj nijet, pa će se povezati tim riječima i misliti da je dozvoljeno i koristiti. Pa dakle, te riječi treba izbaciti. Nije u redu da se govori o Allahov poslaniče. O Allahov poslaniče, ja Rasulullah, o poslaniče, danas mine. Šta se misli ovdje? Misli se nemojte izdizati svoje glasove iznad poslanikovog glasa, odnosno nemojte izdizati svoj stav iznad poslanikovog stava, odnosno onoga sa čime on došao. Nemojte izdizati svoj stav, svoje mišljenje iznad onoga sa čime je on došao, poslanik Muhammed sallallahu alihi wasallam. Nemojte ga smatrati kao jednim od vas, običnim od vas. On je došao sa nečim posebnim. Vi ne možete svoje mišljenje, svoj stav hoćete da formirate, ne možete vi da vaš stav bude kao njegov stav. Odnosno, trebate svoj stav graditi na njegovom stavu, na onome sa čime on došao. Dakle, to je poruka ovog ajeta. I ajet se završava na poseban način. I onaj doista koji želi sebi spas, koji želi sebi dobro, ko vjeruje u drugi svijet, koji je ubijeđen da će sutra izaći pred svoga gospodara, da će ga pitati za sve, koji nije ovdje na dunjalku, hajde, jeste, priča se o tome, na neki način on vjeruje, nije ubijeđen, nije raščitio sa sobom, braćo, ovo moramo raščiti sa sobom, za sve ćemo biti pitani, za sve ćemo odgovarati. Allah sve zna o nama. Mi pišemo svoju knjigu, diktiramo melekima šta će zapisati. Ti govoriš, melek piše, niko te nije natjerao da kažeš. Niko te nije natjerao da izneseš svoje. Melek piše. Nema ja se šalio, neće melek napisat. On se šalio, deda mu, pobriše mu. Sve je zapisano, vodi računa. Mi pišemo svoju knjigu. I mi ćemo sutra otvoriti svoju knjigu. I mi ćemo, čitajući svoju knjigu, maltene sebi presuditi jedino Allah dželle ve ala, koji je sve milostiv, što nam oprosti.